konferenciji. Skupština Brčkog distrikta počela je razmatranje amandmana na prijedlog budžeta za tekuću godinu, što su oštro iskritikovali članovi rukovodstva Hrvatske seljačke stranke na preskonferenciji, uz tvrdnju da to radi mimo statuta Brčkog distrikta. S druge strane, neformalna grupa budući pripravnici koji su nedavno štrajkovali glađu obećanje o trajnom zapošljavanju nazvali su obmanom, a izostanak obećanih $500.000 maraka u knjizi budžeta razočaralo je članove udruženja Povratak, zbog čega su najavili proteste već naredne sedmice. Vlada i Skupština Brčkog distrikta krše statut, smatraju u Brčanskom HSS-u. Vlada je se izjašnjavala o amandmanima poslaničkih klubova za šta nije nadležna, a Skupština koja je počela usvajanje amandmana, iako nema 3 hrvatska glasa u skupštinskim klupama, zbog opravdanog odsustva Ivana Krndelja i Petra Vrhovca. Ako budžet bude usvojen, u HSS-u tvrde. Će HSS podnesti krivične prijave protiv odgovornih osoba, apelacijskom sudu, tako da smatramo da ni sudije koji rade u apelacijskom sudu neće podleći političkim igrama i političkim korupciji koja se dešava u Brčkom distriktu. Ukoliko komisije kažu skupštinske da je u skladu sa statutom, Skupština će raditi. Ukoliko komisije kažu da nije u skladu sa statutom, mi nećemo raditi. A kasno sinoć je u otvorenom pismu neformalna grupa budući pripravnici obećanje dato tokom njihovog štrajka glađu o trajnom zapošljavanju sa planiranih $1.000.000 maraka nazvala obmanom. Ja obećavam sigurno da će mladi dobiti, znači uradit ćemo program, čim se bude budžet usvojio sa 31. kad se usvoji, uradit ćemo program za mlade, znači i program za mlade, prvo zapošljavanje i trajno zapošljavanje. Iz prijedloga budžeta izostalo je i $500.000 maraka za problematiku održivog povratka i obnove poljoprivrednih resursa, što je naljutilo članove udruženja Povratak. Da jednostavno informiramo navedene organe Brčkog distrikta da se ovo vrati u proceduru i da se usvoji i da program održivog povratka napokon nakon 15 godina Brčkog distrikta prođe i uđe u proceduru. Ukoliko se vlasti ogluše na ovaj njihov zahtjev, već u narednoj sedmici najavljuju